Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je da zemlja koju vodi je trpi pritisak bez presedana od Zapada i zapadnih sankcija. On je rekao da je propao pokušaj Zapada da sprovede kolaps bankarskog sistema uz pomoć sankcija, kao i nestašica robe. Međutim, kako navodi, posle kratke pompe potražnja u Rusiji vratila se u normalu. Posle kratke pompe potražnja u Ruskoj federaciji se normalizovala. To se dešava u ovakvim situacijama stalno, ali se maloprodajna tražnja vratila u normalu, rekao je Putin. On je rekao da se inflacija u Ruskoj federaciji stabilizuje, ali da je 8. aprila iznosila 17,5%, što su visoke vrednosti. Predsjednik Rusije je rekao da stalno treba pratiti situaciju na tržištu i donositi odluke na vreme. Očigledno je da je potrebno stalno pratiti stanje u privredi, na tržištu rada i, kako kažu, biti u toku, donositi pravovremene odluke za stabilan, siguran rad biznisa i preduzetnika. Vlada je do sada sigurno uspela u tome, a i centralna banka, rekao je Putin na sastanku o socioekonomskim pitanjima. Naveo je i da je neophodno ubrzati tranziciju spoljnoj trgovini u rubljama i nacionalnim valutama zemalja partnera.